spomenuo bih, znači, Donje Međurovo, spomenuo bih Novo Selo, spomenuo bih neka, da kažem, vikend naselja na teritoriji opštine Niška Banja, Sečanica, Pasjača i mnoge druge, da kažem, takve sredine. Ono, ukoliko građani imaju potrebe ili želju, da uglavnom se to radi, grad je otprilike pokriven 100% sa stubovima uličnog osvetljenja na seoskom području i svetiljkama, naravno, je malo drugačija situacija. Ukoliko građani seoskih naselja, naših gradskih opština, imaju potrebu ili smatraju da im je želja da se neki deo njihovog naselja osvetli, najbolje je preko gradske opštine koje pripadaju, i to je već uhodan put da gradske opštine se obraćaju ovoj direkciji za izgradnju grada, gde se onda zajedno sa nadzorom iz direkcije za izgradnju grada, s gospodinom Pešićem, izlazi na teren i utvrđuje se mogućnost, kako tehnička, tako i bezbednosna i pravno-imovinska, da li se takva želja može ispuniti. Uvek gledamo da, pošto je, da kažem, javno osvetljenje i civilizacijska stvar, pogotovo u 21. veku, da takvim sugrađanima zapravo izađemo takvim zahtevima u susret.